Međunarodna javna nabavka za izgradnju kompostane na regionalnoj deponiji Pirot raspisana je 8. decembra. Vrednost investicije 6 miliona evra. Početkom 2024. godine biće raspisani tenderi za još nekoliko važnih projekata. Da bude raspisana i međunarodna javna nabavka od strane Evropske banke za obnovu i razvoj za izgradnju druge ćelije deponije, tako da isto rok je 45 dana i očekujemo da negde tamo februara ili marta bude isto evoluiran taj ugovor i da jula ili avgusta krenemo sa izgradnjom i druge ćelije. Izgradnjom druge ćelije, izgradnjom kompostane, primarnom selekcijom, sekundarnom separacijom, mi ćemo bukvalno da postignemo i da zaokružimo da u narednih, pored postojećeg kapaciteta prve ćelije, izgradnjom druge ćelije, da u narednih 30 godina ne samo grad Pirot, nego i sve opštine na teritoriji Pirotskog okruga imaju bezbedno, sigurno odlaganje neopasnog komunalnog otpada. Naredni projekat je vezan za tretman otpadnih voda. U sklopu te velike investicije pripremaju se javne nabavke za, koje će biti raspisane posle nove godine, za tretman procednih voda. Znači, mi imamo sada određen tretman procednih voda, ali uvodi se novi sistem tretmana procednih voda, to je refrezna osmoza. Ta osmoza i prečišćavanje tih procednih voda omogućuje bukvalno da ta voda izlazi čisti, tehnološki, hemijski ispravna, u recipijenti možda se koristi za navodnjavanje ili za bilo šta. Kada govorimo o procedne vode, mora da budemo svesni da procedne vode sa deponje su najzagađeni, najopasne procedne vode ili otpadne vode, zbog toga imamo i bazeni, zbog toga imamo sistem recirkulacije, zbog toga nijedna kap procedne vode sa tela deponje ne ide van tog bazena ili van tela deponje. Tu je izgradnja sistema za tretman metana. Vidite, sa tela deponje imamo degazatore. U ovom momentu metan ide u vazduh, a metan utiče dosta na i stvara efekat staklene bašte. Projektna dokumentacija je urađena, dozvola je dobijena i metan budući, znači metan ne ide više u vazduh, nego bit će kroz sistem baklje sagorevan, tako da i na taj način nijedan element ne utiče za zagađenje vazduha ili uticaj negativan uticaj na životnu sredinu. I zadnja paket iz te velike javne nabavke je zatvaranje prve ćelije. Znači, kada napunimo ovu prvu ćeliju sa neopasnim komunalnim otpadom, ta ćelija se zatvara shodno tehnologiji koja je predviđena i bukvalno na tu površinu 4 hektara dobijemo, da li je to golf igralište, da li je prostor za solarne panele i sve ostalo, tako da ta prva ćelija nema nikakav negativan uticaj dalje na životnu sredinu. U planu je da se u krugu deponije izgradi edukativno-obrazovni centar za upravljanje neopasnim otpadom na površini od oko 200 metara kvadratnih. Ukupna vrednost svih pomenutih projekata je više od 17 miliona evra, a sva sredstva su obezbeđena iz donacija Evropske banke za obnovu i razvoj i Ministarstva za zaštitu životne sredine Republike Srbije.